Na današnji dan 1972. godine predsednici Jugoslavije i Rumunije Josip Broz Tito i Nikolae Čaušesku pustili su u rad hidrocentralu Đerdap 1 na Dunavu. Izgradnja najveće dunavske hidrocentrale počela je 8 godina ranije, kada je ukupna proizvodnja električne energije u zemlji bila samo 3,7 milijardi kWh. Prvi agregat hidroelektrane Đerdap 1 pušten je u pogon u avgustu mesecu 1970. godine. Zadnji agregat hidroelektrane Đerdap 1 pušten je na današnji dan 1972. godine, znači pre 45 godina. Želim zaista, kad je pitanje o proizvodnim rezultatima, da istaknem da je hidroelektrana Đerdap 1 zaključno sa današnjim danom proizvela 258,8 milijardi kWh. Hidroenergetski plovidbeni sistem Đerdap 1 danas je pri kraju četvrte faze revitalizacije koja je počela 2009. Nakon četvrtog, petog i šestog agregata, avgusta se očekuje puštanje u rad revitalizovanog agregata 1. Elektroprivreda Srbije planira da do 2025. u obnovu svih hidroelektrana uloži pola milijarde evra. Revitalizacijom agregata mi podmlađujemo Đerdap, povećavamo snagu i proizvodnju, a i efikasnost podižemo na viši nivo. Sve to doprinosi ne samo boljim rezultatima Elektroprivrede Srbije, već i celokupne ekonomije Srbije. Zato nastavljamo sa radovima na Đerdapu i daćemo sve od sebe da se revitalizacija ove hidroelektrane nastavi još snažnijim tempom. Razvoj Elektroprivrede Srbije i celog energetskog sektora treba da omogući jedan uspešniji oporavak srpske privrede i naravno čitavog društva. Na svečanosti povodom 4,5 decenije proizvodnje struje na Đerdapu 1, radnicima i rukovodstvu jubilej je telegramom čestito i direktor EPS-a Milorad Grčić. U muzičkom delu programa učestvovali su kladovski umetnici.